Poput nastavka akcije Pero, danas je Slobode lišen savjetnik premijera Unsko-Savskog kantona, lice inicijala TM. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu su danas u koordinaciji s kantonalnim tužilaštvom i po naredbi kantonalnog suda u Bihaću izvršili pretres prostorija, odnosno kabineta savjetnika premijera Unsko-Savskog kantona i pritom izuzeli određene predmete koji mogu poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Osumnjičenom se stavlja na teret da je u maju ove godine, koristeći svoj službeni uticaj i položaj, posredovao, odnosno pokušao uticati na ministra obrazovanja Unsko-Savskog kantona da pokrene prekršajni postupak protiv Hadžibašić Admira i Centra za obrazovanje odraslih Vita Plus, odnosno da ih prekršajno kazni za njihov prethodni nezakonit rad. Na takav način je pokušao ugroziti, odnosno onemogućiti vođenje krivičnog postupka protiv osumnjičenih u predmetu Pero, koji se vodi zbog krivičnog djela organizirani kriminal u vezi sa zloupotrebom položaja ili ovlaštenja i drugim krivičnim djelima. Međutim, ministar obrazovanja u vladi Unsko-Savskog kantona je odbio takvo što učiniti i o svemu obavijestio tužilaštvo.